Policija je u Beogradu zaplenila oko 9 kg marihuane i uhapsila 36-godišnjeg MZ iz Beograda zbog sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. U vozilu kojim je upravljao osumnjičeni, policija je pronašla kofer sa 8 kg marihuane spakovane u 8 paketa. Pretresom kuće u kojoj je živeo MZ pronađeno je još oko kilogram marihuane, pištolj i više komada municije. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Beogradu.